Regionalna privredna komora u Zrenjaninu organizovala je danas javnu raspravu na tekst nacrta zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Zakon koji će Ministarstvo poljoprivrede posle usvajanja primedbi i dopuna uputiti vladi na usvajanje izazvao je u poslednje vreme veliko interesovanje udruženja poljoprivrednika, strukovnih organizacija kao i stručne javnosti u oblasti agrara. Najavljeni zakon trebalo bi da omogući svim poljoprivrednicima da dugoročno planiraju i da znaju kakav ih nivo i vrste podsticaja očekuju na duži vremenski period i pod kojim uslovima. Predlog zakona je do sada naišao na različite reakcije u javnosti i brojne sugestije. Iako se javna rasprava odvija od 26. oktobra, na predlozima se intenzivno radi, a produženja roka za raspravu neće biti, jer su rokovi kratki, a ministarstvo mora brzo da reaguje, istakao je državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Danilo Golubović. U značajnom smo zaostatku ako želimo da koristimo te fonde Europske unije, ako želimo da uvedemo standarde i stvorimo jednu predvidljivu agrarnu politiku, mi već u budžet 2013. moramo u okvir njegov da stavimo primjenu ovog zakona, odnosno počnemo primjenu ovog zakona, tako da nažalost vremena nemamo. Malo smo kasnije, što kada je stupila vlast u drugom delu godine, i mi, nama je jasno da je ovaj vrlo bitan zakon, ali verujte, on je vrlo temeljno rađen. Tako da ćemo sve dobronamerne kritike u petak na završnom, da kažem, finalnom skupu da akceptiramo, da stavimo zakon i da takav novi, da kažem, dokument stavimo na predlog skupštini. Javna rasprava o novom zakonu u Republici bila je često burna, a najveće zamerke učesnici rasprava su imali na pojedine nejasnoće u samom zakonu kao i na tehnička rešenja. Ipak najviše nedoumica izazvala su tumačenja pojedinih odredbi predloženog nacrta, naglasio je Golubović i dodao. Pre svega oko jurisdikcija ministra, znači one su tehničke kao što su bili do sada, samo je to zvanično napisano, pošto faktički ovaj zakon određuje samo minimalne iznose, vlada određuje maksimum iznose podsticaja, a ministar uređuje tehnički način kako se oni sprovode. Tako da ta zabuda, ja se nadam, i medijski već otklonjenja. I još neke stvari su, znači, bile primjedbe da se ubaci eventualno još deo oko živinarstva, deo više oko voćarstva, neki su vam predlozi poslati, sve ćemo razmotriti, naravno sve ono što je prihvatljivo. Biće i uneto u izmenjen deo zakona. Danilo Golubović je odgovorio i na novinarsko pitanje da li će još jedan važan zakon, zakon o zadrugama, konačno biti usvojen u Republičkoj skupštini. Mi smo u čvrstu vezi sa ministarstvom finansija, koje će taj, da kažem, proces ponovo da pokrene i treba se definiše konačno pozicija zadruga u Srbiji, pogotovo poljoprivrednih zadruga. Mi smo već u ovom zakonu akceptirali njihovu značajnu ulogu i izjednačili smo ih sa mogućnošću korišćenja subvencija sa svim ostalima, tako da ministarstvo poljoprivrede već učinilo prvi značajan korak u shvatanju suštinskih potrebe da zadruge u Srbiji postoje i njihovog dalje razvoja. U dosadašnjem toku rasprave o novom zakonu o podsticajima najčešće se čulo da bi iznos agrarnog budžeta morao da iznosi najmanje 5% od ukupnog iznosa državnog budžeta, a predloženo je da se rokovi za sve subvencije skrate kako bi ta sredstva poljoprivrednici koristili za povećanje konkurentnosti. Pored toga, morale bi se detaljno definisati sve vrste podsticaja za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje. Minimalan procenat za investicije treba da iznosi 30% ukupnog agrarnog budžeta, a poželjno bi bilo kategorisati pravna lica po obimu proizvodnje i ograničiti subvencionisanje pravnih lica. Današnjem skupu u Regionalnoj privrednoj komori, pored državnog sekretara Golubovića i predstavnika komore, prisustvovali su i predstavnici zadruga, asocijacija poljoprivrednika, kao i vlasnici i direktori najvećih poljoprivrednih preduzeća sa teritorije okruga.